Danas, 20. maja po novom, a 7. maja po starom kalendaru, Pravoslavna crkva se molitveno seća i proslavlja veličanstveno i čudesno nebesko znamenje, pojavu časnog krsta nad Jerusalimom. Na današnji dan 357. godine, po rođenju Gospoda i Spasa našeg Isusa Hrista, u 9 sati ujutru, na nebu iznad Jerusalima pojavio se časni krst, koji se prostirao od Golgote do iznad Gore Maslinske, koje su udaljene jedna od druge oko 3 kilometra. Svedoci kažu da je svetlost njegova bila jača i od sunca, a po lepoti svojoj bio je krasniji i od najlepše duge. Sav narod, vernici i nevernici, ostavili su svoje poslove i u strahu sa divljenjem posmatrali to čudesno i veličanstveno nebesko znamenje. Mnogi nevernici su tada sa strahom i radošću hitali u crkvu Božiju i primali sveto krštenje, a jeretici sa velikim kajanjem i skrušenošću tražili su oproštaj svojih grehova. Bio je ovo period strašnih arijanskih smutnji, kada je nakon upokojenja cara Konstantina na rimski presto došao njegov sin, car Konstancije. Ovaj car ne beše pravoveran kao njegov otac, već prihvati lažna učenja arijanaca. Arijanci su hulili na ime Hristovo i govorili da je on samo čovek, ali ne i Bog. Mnogi su ovo veličanstveno javljanje časnog krsta protumačili kao znak Boži i narodu svome da prekine svoja jeretička umovanja. Sveti patrijarh Jerusalimski, Kiril, je tada caru Konstanciju napisao pismo o ovom nebeskom znamenju, u kojem ga savjetuje da se vrati pravoslavlju, jer se veliko čudo Božije dogodi na dobro svih ljudi. Mi pak, ispovedajući neiskazivu silu krsta, slavimo i hvalimo Gospoda Isusa Hrista i molimo ga da nas pri drugom dolasku svom udostoji da vidimo znak Sina Čovečijeg, Sveti Krst, koji će se onda javiti na nebu i da nam njime, kao ključem, otvori vrata Carstva Nebeskog, kao nekada raj razbojniku, i da nas uvrsti među one koji sede sa njegove desne strane. Otvorivši se nebo zatvoreno, nebeskim presvetlim zracima, zemlju obasja, prečisti krst, zato sijanja njegovog dejstvo primivši, k nezalaznoj hodimo svetlosti, i u borbama imamo njega, oružje mira, nepobedivu pobedu.